Predsjednik vlade Crne Gore Zdravko Krivokapić boravi u zvaničnoj posjeti Republici Srpskoj. U Banja Luci će se sastati sa najvišim zvaničnicima Srpske. Mladen Vujnović prati sastanke. Mladene, Krivokapićeva posjeta je dobra prilika za nastavak započetih razgovora o realizaciji važnih pitanja. Da, Banja Luka i Podgorica nemaju otvorenih pitanja koje se mogu smatrati problemom za bilo koju od strana, pa se zaista i očekuje da na današnjim sastancima riječi bude prije svega o ekonomiji, o mogućnostima pospješivanja privredne saradnje. Zdravko Krivokapić juče je stigao na banjalučki aerodrom, dočekao ga je predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković i nije bilo zvaničnih sastanaka, ali jeste nezvaničnih. Dobrodošlicu Krivokapiću priredila je predsjednica Republike Željka Cvijanović u prisustvu predsjednika vlade i srpskog člana i predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. Za danas su najavljeni svi sastanci, ali oni nisu prvi na ovako visokom nivou. U prethodnom periodu bilo ih je niz. Ja ću podsjetiti da je početkom maja u prisustvu predsjednice Republike i crnogorskog premijera ozvaničeno ukidanje putarine na putu od Trebinja do Herceg Novog, što je označeno kao simboličan, ali važan čin koji govori o prijateljstvu Podgorice i Banja Luke koji dalje treba unapređivati. Tada je iznijeta inicijativa i najavljeno je da bi moglo da dođe do integrisanja 4 granična prijelaza koja spaja i u BiH i Crnu Goru, koja bi, i to bi značilo pogotovo pred sezonu, jer bi ubrzalo protok ljudi i roba na tim graničnim prelazima. Opredjeljenje ka tome da na tome treba raditi rečeno je i u Atini. Na neformalnom sastanku na marginama ekonomskog foruma Delfi su se sastali Milorad Dodik i Zdravko Krivokapić i tada je najavljeno da će se raditi na uvođenju aviolinije koja će Banja Luku spojiti sa Crnogorskim primorjem, što je posebno značajno za Crnu Goru, jer nakon kraha prošlogodišnje sezone ovo im je svaki turista zaista važan. Sastanci sjede već od 9 časova, prvo u palati sa predsjednicom Republike, potom u 10 časova u vladi će se sastati dvije delegacije, a to je i ministar poljoprivrede koji će se sastati sa svojim kolegom iz Republike Srpske. Nakon oba sastanka biće održane konferencije za medije, pa ćemo čuti zaključke. U 12.30 časova će Krivokapić, inače po struci inženjer i univerzitetski profesor, održati predavanje studentima Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Banja Luci na temu politika i etika. U svakom slučaju prostora za pospješivanje saradnje i itekako ima, na to upućuju i podaci o spoljno-trgovinskoj razmjeni, koja je dobra u godini pandemije, ipak slabija. 153 miliona je ona iznosila u 2019. godini, u 2020. je 85 miliona, u prva 4 mjeseca oko 31 milion, to govorim o spoljno-trgovinskoj razmjeni Crne Gore i Republike Srpske. Brojevi jesu veći kada govorimo o federaciji, pa prije svega onda Republika Srpska tu treba tražiti priliku za pospješivanje te saradnje. Svakako preduslov je kvalitetna infrastruktura, o tome se pričalo juče u Sarajevu. Zdravko Krivokapić sastao se sa predsjedavajućim savjeta ministara i članovima predsjedništva. Kao prioritetan projekat označen je sanacija puta Foča Šćepan Polje, nešto o čemu se dugo govori. Detaljnije o tom projektu, ali i ostalim zaključcima u prilogu koleginice Branke Kusmog. Svečani doček za crnogorskog premijera, koji je na poziv predsjedavajućeg savjeta ministara Zorana Tageltije BiH odabrao kao prvo odredište u regionalnim bilateralnim susretima. Bez mnogo osvrtanja na prošlost, za stolom su preovladavale ekonomske teme. Spoljno-trgovinska razmjena sa Crnom Gorom, u kojoj BiH bilježi suficit, dostigla je 450 miliona maraka u prethodnim godinama. U posljednjoj, zbog pandemije virusa korona, umanjena je za četvrtinu, vraćanje na predpandemijski nivo, ali i uvećanje, za što obostrani interes postoji, strateški je cilj. Preduslov bolja infrastruktura, a imperativ put Foča Šćepan Polje. U okviru investicionog ekonomskog foruma za Zapadni Balkan dobili smo, taj projekat je uvršten kao prioritetni projekat za Bosnu i Hercegovinu i sa stanovišta toga dobili smo obećanje da se taj projekat prati sa značajnim finansijskim sredstva. Mi očekujemo da ćemo u toku ove godine potpisati ugovor za izvođenje ovih radova i da će u naredne 2, najviše 3 godine cijeli ovaj proces biti realizovan. Vlada Republike Srpske već je uradila projektnu dokumentaciju za ovo svojevrsno infrastrukturno usko grlo. Osim saobraćajnice, planirana je izgradnja mosta i graničnog prelaza. Taj put mora da bude prioritet i vijeća ministara i naše vlade, i uvijek postoje dobre volje, ali postoji samo trenutak kada se to može ostvariti. Ja mislim da je to ovaj trenutak.
Trenutak uoči još jedne turističke sezone dok pandemija virusa korona postepeno jenjava jeste i za odluke koje će olakšati frekvenciju robe i putnika na graničnim prelazima, smanjiti čekanje i pojednostaviti procedure. Sagovornici su ponudili rješenje. Pilot projekat bi mogao da bude prelaz Zubci. Pokušat ćemo da na graničnom prelazu Zubci na strani Bosne i Hercegovine, koji je tehnički dosta dobro opremljen, omogućimo da zajednički rade službe obe zemlje, što bi značajno ubrzalo protok ljudi. Ako naravno ne bude nepotrebnih političkih opstrukcija i dok su dva zvaničnika potencirala preduslove za bolju regionalnu budućnost, sarajevskim novinarima prioritet je bio prošlost i odnos crnogorskog premijera prema pojedinim ratnim događajima u BiH, prvenstveno julskim iz 1995. u Srebrenici. Dosljedno je odgovorio kako je svaka žrtva proteklog rata ogromna i nenadoknadiva. Nemojte mi zamjeriti. Moram da kažem. Najgore što se dešava na ovim prostorima, što te žrtve koje su nenadoknadive za porodicu, se danas koriste ponovo u političke svrhe. Uz poziv da se istorija ostavi na izučavanje istoričarima i prestane sa trovanjem mržnjom budućih generacija, crnogorski premijer je potencirao mir, stabilnost i prosperitet. Sa domaćinom je za septembar dogovorio zajedničku sjednicu Savjeta ministara i vlade koju predvodi. Poruku su sagovornici poslali i razvijenim zemljama Evropske unije da vakcine protiv virusa korona bez uslovljavanja učine dostupnim i drugim kupcima da bi se otklonile pandemijske prepreke za razvoj ekonomije u regiji.